Zagreba su stigli koncem rujna, ali se Držić već početkom siječnja 1547. vraća u Dubrovnik s obrazloženjem da se posvađao s mladim Vučinićem iz Rodendorfove bratnje, sinom dubrovačkog vlastelina, izdajice i prognanika Miha Vučinića. Tako je izjavio na tajnom saslušanju pred vladom koja je ispitivala o braći Vučinićima, o Rodendorfu i o radu uglednog vlastelina Marina Zamanje, koji je bio glavni predstavnik prošpanjolske struje u dubrovačkoj politici i izvjestitelj Španjolaca o turskim pitanjima, ali je bio i u vezi s Vučinićima, koji su kao emigranti boravili u Austriji i s kraljem Ferdinandom I, na čiju su se pomoć Vučinići oslanjali rađeći protiv domovine. Razmišljajući o tom geografsko-političkom trokutu oko Dubrovnika između Turske, Španjolske i Austrije i o budućem Držićem u pokušaju urote, također u znaku prozapadne orijentacije, o spomenutim protivnicima dubrovačke vlade, o činjenici da je Marin Zamanja bio Držićev prijatelj koji je i preporučio dug Marina Rogenjoku da ga primi u službu, o nedovoljnoj uvjetljivosti Držićevih obrazloženja, zašto je prvi put napustio Rogendorfa i zatim opet stupio u njegovu službu, neki su autori iznijeli pretpostavke o političkoj naravi Držićevih putovanja, o tome da je